dragi učenici. Danas ćemo iz hrvatskog jezika raditi ponavljanje, subjekt, predikat i jednostavnu rečenicu. Pa započnemo. Za rad su vam potrebni bilježnica za pisanje i pribor za pisanje. Za početak ćemo ponoviti što su subjekt i predikat. Subjekt i predikat su glavni dijelovi rečenice. Subjekt je dio rečenice koji kazuje o komu ili o čemu se u rečenici govori. On je najčešće imenica i možemo ga pronaći pitanjima tko, što. Sada ćemo na primjeru nekoliko rečenica pronaći subjekt u rečenicama. Iva svira klavir. Uz pomoć pitanja tko svira, doći ćemo do odgovora Iva, što je ujedno subjekt ove rečenice. Lišće šušti na granama. Uz pomoć pitanja što šušti, doći ćemo do odgovora lišće, što je ujedno subjekt u ovoj rečenici. Predikat je dio rečenice koji kazuje što subjekt radi ili što se s njim događa. Predikat je najčešće glagol. I ovdje ćemo na primjeru nekoliko rečenica pronaći predikat u rečenicama. Josip i Ivana plešu. Uz pomoć pitanja što Josip i Ivana rade, doći ćemo do odgovora plešu, što je ujedno predikat u ovoj rečenici. Leptirići se njišu sa stropa. Uz pomoć pitanja što se događa sa leptirićima, doći ćemo do odgovora njišu se, što je ujedno predikat u ovoj rečenici. Sada ćete u svoje bilježnice zapisati nekoliko rečenica. Kada rečenice zapišete, u njima ćete s 2 crte podcrtati subjekt, a predikat jednom crtom. Krenimo. Baka plete. Mama kuha ručak. Maja pleše. Djed šeće parkom. Brat vozi bicikl. Vrabac je poletio. Sada zaustavite ovaj video dok riješite vaš zadatak. Zajedno ćemo provjeriti točnost vašeg rada. Baka plete. U ovoj rečenici baka je subjekt, plete predikat. Mama kuha ručak. U ovoj rečenici mama je subjekt, kuha predikat. Maja pleše. U ovoj rečenici Maja je subjekt, pleše predikat. Djed šeće parkom. U ovoj rečenici djed je subjekt, šeće predikat. Brat vozi bicikl. U ovoj rečenici brat je subjekt, vozi predikat. Vrabac je poletio. U ovoj rečenici vrabac je subjekt, je poletio predikat. Zajedno ćemo ponoviti jednostavne rečenice. Rečenice koje imaju jedan predikat i bez obzira koliko subjekata imaju, zovemo jednostavne rečenice. Imamo i nekoliko primjera. Stjepan pliva. Ova rečenica ima jedan subjekt, Stjepan, i jedan predikat, pliva. Luka i Marko se igraju. Ova rečenica ima 2 subjekta, Luka, Marko, i jedan predikat, se igraju. Jednostavne rečenice dijelimo na jednostavne, neproširene. To su rečenice koje imaju samo subjekt i predikat.
Na primjer, vjetar puše. Vjetar je subjekt, puše predikat. Petra skače. Petra je subjekt, skače predikat. Mi putujemo. Mi subjekt, putujemo predikat. Jednostavne proširene rečenice, to su rečenice koje imaju subjekt, predikat i dodatak, odnosno još neku riječ u rečenici. Na primjer, Mario čita knjigu. U ovoj rečenici Mario je subjekt, čita predikat, a knjigu je dodatak. Marljivi Mario čita. U ovoj rečenici marljivi je dodatak, Mario subjekt, čita predikat. Sada pored rečenica koje ste zapisali u bilježnicu napišite kakva je rečenica, jednostavna proširena ili jednostavna neproširena. Za domaću zadaću. Napisat ćete u bilježnicu po jednu rečenicu o svakoj sličici koja se nalazi na ovoj prezentaciji. U rečenicama ćete podcrtati subjekt sa 2 crte, a predikat sa 1. Sretno svima!